Nenad Bosančić, fudbaler Inđije, najbolji igrač Srema u ovoj godini, a najbolji mladi igrač je Boško Gajić, član Omladinca iz Novih Banovaca. Dragan Macura, trener Podunavca iz Belegiša, je jedan od dvojice najboljih trenera. Velibor Katić, načelnik odeljenja za sport i omladinu u opštini Stara Pazova, je dobio priznanje za doprinos razvoju fudbalskog sporta u Sremu. Svetlana Bilić iz Rume, sudija prve kategorije sa znakom FIFA, je najbolji sudija, a nagrađeni su i fudbalski klubovi koji su ove godine promenili rang takmičenja naviše, među njima i Podunavac iz Belegiša. Ovo je, da kažem, prvo fudbalsko priznanje neko za mene i velikog nadahnuća da nastavim dalje što se tiče mog profesionalnog posla i uopšte. Ja ne mogu od fudbala da pobegnem. Sa fudbalom sam se rodio, sa fudbalom živim i dalje. Ovo priznanje za mene puno znači za dalji moj nastavak karijere. Znači mi puno na samopouzdanju da još više i još bolje radim u nastavku karijere. Priznanja uvek gode, hrane nečiju sujetu. Meni ovo priznanje mnogo znači zato što je ono plod jednog više decenijskog rada u fudbalu, a nagrada ide na račun kluba i ništa manje na račun igrača. Uvek je lepo kada vas se seti vaš matični savez, kao i moje područje, i ja sam jako ponosna i zahvalna području Srema, kao i mom matičnom fudbalskom savezu Ruma, tako da izuzetno sam srećna. Nagrade su uručene u sportskom centru u Staroj Pazovi na svečanosti veče fudbala u organizaciji Sremskog fudbalskog saveza. Bila je to prilika i da se sumiraju rezultati ovog saveza u 2016. godini. 2016. godina bila je uspešna, međutim mi smo navikli na mnogo bolje. Međutim, kako znamo da je situacija finansijska, organizaciona izuzetno teška, kako u privredi, u društvu, tako se odražava i na finansiranje sporta, pa su nam rezultati malo skromniji u odnosu na ranije. Svečanost su između ostalih uveličali Branislav Nedimović, ministar u vladi Srbije, Zoran Laković, direktor nacionalnih asocijacija UEFA, čelnice i Fudbalskog saveza Srbije i Vojvodine, predstavnici lokalne samouprave i brojni gosti.